Vlasnik tehničkog remonta iz Bratunca Slavin Koristić rekao je da je vozilo Vihor rezultat konstantnog rada, investiranja, stručnosti i praćenja savremenih svjetskih dostignuća u ovoj oblasti. On je istakao da je riječ o lakom, veoma brzom taktičkom vozilu sa izuzetnim manevarskim osobinama. Se zahvalim Vladi Republike Srpske na pruženoj šansi koju smo mi, evo vidite, danas opravdali. Ovo je već naš peti proizvod koji plasiramo međunarodno tržište. Mi svakako ovo je nastavljano velikim koracima naprijed u budućnost sa željom da Republika Srpska, da naša privreda oživi. Uz jaku ekonomiju imat ćemo i jaku državu. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač je, čestitajući rukovodstvu i zaposlenima tehničkog remonta, izrazio zadovoljstvo što je za kratko vrijeme, svega 6 mjeseci, uspješno realizovan ovaj zadatak. Nakon projekta Despot koji smo imali između Ministarstva unutrašnjih poslova i TRB-a Bratunac, jedan zajednički projekat koji smo veoma uspješno iznijeli, danas imamo 10 multifunkcionalnih oklopnih vozila u našoj specijalnoj antiterorističkoj jedinici koja su veoma dobra upotrebljiva za sve policijske potrebe, što svakako daje mnogo bolju upotrebljivost i funkcionalnost naše specijalne antiterorističke jedinice, a samim tim i bezbjednost svih naših građana širom Republike Srpske. Svečanom činu prisustvovali su i ministar privrede i preduzetništva Srpske Vjekoslav Petričević, ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara Staša Košarac, zamjenik ministra odbrane u Savjetu ministara Mirko Okolić, predstavnici Ministarstva bezbjednosti u Savjetu ministara, delegacija Ministarstva odbrane Namibije te poslovni partneri i radnici.